da li priča sa Vitalikom Buterinom ide u tome pravcu, da li će se možda na tome fokusirati dalje potezi, još uvijek nije došlo do toga stadijuma. Ja često se sasrijećemo, pošto je tu, ima neka 2 mjeseca imaju na Luštici, zakupili su čitava Luštica B i tu su iz blockchain svijeta, iz svijeta sintetičke biologije. Znači to su 2 svijeta koji oni sad pokušavaju da spoje sa serijama predavanja i tu dolaze najbolji ljudi u tim. Recimo dolazi je čovjek koji je prodekan sa Stanforda, koji se samo bavi sintetičkom biologijom, najbolji na svijetu, broj 1. I koji je već, ja sam mu predstavio jedan projekat, oduševio se sa tim projektom novog istraživačkog centra u Crnoj Gori, koji bi bio recimo na velikoj plaži, jer imate veliki prostor, sjajnu klimu, biodiverzitet koji je njima potreban, puno prostora i tako dalje i tako dalje. Sjajna pozicija i geografski sve ostalo. Ima dovoljno prostora i napravili bi jedan mini grad koji bi recimo 3 mjeseca imao tu turističku sezonu i tu bi bilo, po danu je, kad noćite dolje bi bilo 200-300 eura sigurno, i tu biste vi za 3 mjeseca zaradili novac koji je dovoljan da održava finansijski čitav jedan taj grad i taj sistem istraživački, a 9 mjeseci, šta je kontraciklično mediteranskom načinu turizma, je kontraciklično istraživanje i škola. I napravili biste jedan univerzitet tu, koji je 9 ostalih mjeseci, znači od septembra do maja, koji bi po nevjerojatno niskim cijenama mogli i da noće tu i da koriste sve facilities i sve ostalo. I čovjek se oduševio sa takvom idejom i mislim da možemo da nađemo partnere iz svijeta kojima možemo to da predstavimo, koji mogu da pomognu u upravljanju toga, a već imamo investitore, recimo iz Saudijske Arabije ili drugih bliskoistočnih zemalja koje interesuju iz nekih drugih razloga takvi projekti. I to su neke ideje kojima ja želim da se bavim. Ja uživam u tome i kad pričam recimo sa Vitalikom, pričamo o Montenegro Business Districtu, o jednom projektu koji je bio na Čemovskom polju, gdje biste imali kao neke mini skyscrapere do 22 sprata, recimo do 80 metara je dozvoljena gradnja, gdje bismo imali jedan finansijski centar, gdje bi recimo možda bila Ethereum fondacija bi se prebacila tu i mnoge druge, znate li što znači kad se fondacija bi se prebacila u Crnu Goru? I ja to mislim, oni kad bi se prebacili, pa znate li koji ekosistem oni oko sebe vuku? Svaka kompanija želi da bude blizu Vitalika, Vlada i sve te ekipe iz Ethereum, fondacije Ethereum, istraživačkog tima, i mi bismo sigurno dovukli mnogo tih kompanija koje bi željele tu da budu, željele da dovlače sjajne ljude, ali da zapošljavaju naše ljude.